Posle odslužene dve trećine zatvorske kazne od ukupno 11 godina na koju je Haški tribunal u februaru 2003. godine osudio Biljanu Plavšić, bivša predsednica Republike Srpske i Švedske dolazi prvo u Beograd, jer ima srpski pasoš i stan u Beogradu. Posle optužnice za genocid, zločine protiv čovečnosti i ratne zločine nad bosanskim muslimanima i Hrvatima, ona se dobrovoljno predala Haškom sudu 10. januara 2001. a naredne godine u oktobru priznaje krivicu za progon muslimana i Hrvata u 37 opština u Bosni i Hercegovini, u zamenu za odbacivanje preostalih tačaka optužnice. Mrs. Plavšić, how do you plead to that count? Kako se izjašnjavate po ovoj tačci optužnice? Da ste krivi ili da niste krivi? Izjašnjavam se da sam kriva. Tokom boravka u zatvoru izdala je knjigu svjedočenja u kojoj je krivicu za rat prebacila na Radovana Karadžića, ali je odbila da protiv njega svedoči. Ona je bila jedan od ključnih svedoka na suđenju bivšem predsjedniku Narodne skupštine Republike Srpske Momčilu Krajišniku, koji je u martu ove godine osuđen na 20 godina zatvora. Predstavnici političkih partija u Skupštini Srbije različito su reagovali na njeno puštanje na slobodu. Biljana Plavšić je nanela nemerljivu štetu Republici Srpskoj i srpskom narodu, posebno onima koji su bili optuženi pred Haškim tribunalom i koji su zbog njenog svedočenja osuđeni na dugogodišnje kazne zatvora. Ja sam s Biljanom bio dobar prijatelj godinama i jednostavno poznavali smo se i sigurno ću je posjetiti kad bude došla, bit će mi drago da je vidim. Tu nema što da se kaže, ja sam protivnik komentarisanja sudskih odluka i presuda, sud je odlučio i o visini njene kazne i o tome kada će ona biti puštena na slobodu. Haški tribunal prošlog meseca, tačnije 15. septembra, odobrio je prevremeno puštanje na slobodu Biljane Plavšić. Tada je u zatvoru u Hisimbergu Plavšićevu posjetio premijer Republike Srpske Milorad Dodik.